Predizborna tišina trajaće do zatvaranja biračkih mesta 2. aprila u 20 sati. Tokom predizborne tišine zabranjeni su izborna propaganda, održavanje javnih skupova i objavljivanje procene izbornih rezultata. Pravo glasa na teritoriji grada Vranja ima 72.029 punoletnih građana, koji će moći da se opredele za jednog od predsjedničkog kandidata na jednom od 106 biračkih mesta. Od ukupnog broja biračkih mesta, koje će biti otvorene u nedelju u 7:21, se nalazi na teritoriji gradske opštine Vranjska Banja. Gradonačelnik dr. Slobodan Milenković, gradska većnica Zorica Jović i narodni poslanik Slaviša Bulatović obišli su osnovnu školu Svetozar Marković, gde su u toku radovi na rekonstrukciji ove obrazovne ustanove. Projekat predviđa da se uz primjenu mera energetske efikasnosti izvrši zamena stolarije, popravka podova, uređenje sanitarnih čvorova, rekonstrukcija krova i uređenje dela spoljne fasade, kao i ugradnja video nadzora i sistema protivpožarne zaštite. Vrednost radova je 48 miliona dinara, sredstva su obezbeđena preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Na inicijativu rukovodstva grada u Velikoj sali Skupštine održana je obuka za strelce za protivgradnu zaštitu. Po rečima Aleksandra Janjića, gradskog većnika za poljoprivredu, agroekonomiju i razvoj sela, u prethodnom periodu poljoprivrednici su imali veliku štetu uzrokovanu od grada, ali taj problem nije na adekvatan način rešavan. Osim finansijske podrške koju kroz subvencije pružamo poljoprivrednim proizvođačima, doneli smo odluku i da unapredimo sistem protivgradne zaštite koji je na izuzetno niskom nivou. U tom smislu već smo izvršili popravku 11 lansirnih rampi, a vrlo brzo u funkciju će biti stavljeno još 5, rekao je Janjić, ističući da radi samo 5 stanica, što je nedovoljno za adekvatnu zaštitu od grada. U narednom periodu obezbedit ćemo sredstva za finansiranje popravke stanica i nabavku novih raketa, čime ćemo sistem protivgradne zaštite podići na viši nivo i manjiti posljedice eventualnih nepogoda. Na taj način pružamo podršku poljoprivrednicima i poljoprivredi, koja je velika šansa za razvoj ovog kraja, dodao je Janjić. Obuka je organizovana u saradnji sa Republičkim hidrometeorološkim zavodom. Zbog izvođenja radova na izgradnji autoputa E75 od danas do 20. aprila, u vremenskom periodu od 7 do 17 časova doći će do izmjene režima saobraćaja na državnom putu 2. A reda broj 258, deonica Leskovac-Vranje na potezu Grdeličke klisure od motela Predejane do Carične doline. Saobraćaj će se odvijati naizmjeničnim propuštenjem vozila prema postavljenoj adekvatnoj saobraćajnoj signalizaciji, opremi i semaforima.